Skači kao ludo pile. Ćao! Dobrodošli na Team Up. Divno je videti vas. Danas ćemo raditi jednu vežbu. Ako vam je dosadno ili se osjećate umorno, možete povratiti malo energije uz ovu aktivnost koja se zove ludo pile. U igri ludo pile brojimo do 8, pa do 4, potom do 2 i na kraju samo 1. Igrate i vi? Hajde, pratite me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 1. 1, 1, 1. Bilo je odlično! Svaka čast!